Nova tema. Ovog jutra imamo i gošću iz Privredne komore Crne Gore. Pričamo o projektu ODEON i otvorenim podacima. Kao što rekao, iz Privredne komore u studiju je Nada Rakočević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo negdje za početak da negdje upoznamo gledalce, možda i neke podsjetimo. Prije svega šta znači otvoreni podaci, šta podrazumijeva taj koncept, jesu li transparentni, javno dostupni, šta ih sve karakteriše? Princip otvorenih podataka podrazumijeva da su to podaci koji nastaju uglavnom djelovanjem organa javne uprave i oni su sami po sebi transparentni, javno dostupni u mašinski čitljivom kodu. Često se dešava da se miješaju termini javno dostupni podaci, odnosno podaci od javnog interesa i otvoreni podaci. Uglavnom su to neki tabelarni prikazi, mada otvoreni podaci mogu da obuhvate i kategorije geoprostornih podataka, finansijskih podataka, statističkih podataka, podataka veoma važnih podataka o uslovima životne sredine, meteorološki podaci, podaci o privrednim društvima. Znači, to su sve podaci koji mogu biti korišćeni i koriste se da bi proizvodi i usluge dobili dodatu vrijednost, dok su podaci od javnog interesa nešto što uglavnom se odnosi na, recimo, naše kompanije, državne institucije, što objavljuju na svojim sajtovima imena svojih zaposlenih, plate. To nisu otvoreni podaci, oni donekle jesu, ali nisu podaci koji su predmetni podaci ovog projekta i u stvari svi ti, taj koncept otvorenih podataka ne podrazumijeva baš te podatke, već sve ostale podatke koji nastaju, a mogu koristiti za dodatu vrijednost. Evo da gledalci to negdje bolje sažmu i shvate sam koncept i negdje njegovu važnost. Pa evo, da se oslonimo na studije koje su već rađene u Evropskoj uniji. Koncept otvorenih podataka figurira od 2008. godine, kada su razvijene ekonomije prepoznale značaj podataka, prepoznale važnost, odnosno ušle u digitalnu transformaciju i koriste podatke kao resurs, kao glavni resurs digitalne transformacije, i imamo situaciju prvi put u istoriji ekonomije da jedan resurs korišćenjem ne gubi svoju vrijednost, već dobija. Recimo, u trećoj industrijskoj revoluciji to su bili energenti koji su trošenjem, korišćenjem trošili svoju vrijednost, znači trošili su se, rabili su se, dok u digitalnoj transformaciji ekonomiji 4 imamo podatke, informacije kao osnovni resurs koji se ne troše. Ti podaci, prema studijama koje su radili u Evropskoj uniji, u 2016. godini tržište otvorenih podataka imalo je vrijednost preko 300 milijardi eura. Procjene su bile da će do 2020. godine to tržište vrijediti preko 700 milijardi eura. Međutim, shodno situaciju u kojoj smo se našli, pandemiji COVID-19, koja je zaista ubrzala digitalnu transformaciju i tu digitalnu ekonomiju kao postavila skoro kao primarnu paradigmu ekonomije, vjerujem da je ta cifra mnogo veća i da je vjerovatno prevazišla 1 bilion eura, znači samo u Evropskoj uniji, da ne govorim u svijetu. Dobro, pominjete astronomske sume od tog kolača, koliko je naš dio? Imamo li? Sve zavisi koliko mi koristimo te podatke. Krenule i Crna Gora je i prepoznala značaj otvorenih podataka kako na državnom nivou, jer Ministarstvo javne uprave održava i vodi su tu priču o otvorenim podacima. Imamo portal otvorenih podataka nacionalni, datagov.me. Otvoreni podaci su prepoznati u zakonodavnom okviru koji prati usklađene sa evropskim zakonodavstvom na ovu temu, u zakonu o slobodnom pristupu informacija, zatim inkorporirano je u strategiju razvoja informacionog društva, a sada i bit će inkorporirano i u strategiju digitalne transformacije Crne Gore, zatim u strategiji pametne specijalizacije kroz osu, horizontalnu ICT osu koja kroz sve te inovacije koje ne mogu da se zamisle bez dosta podataka koji su naravno kada su otvoreni i dostupni i mogu da se valorizuju mnogo brže. Zatim u zakonu o
reforme, odnosno strategiji reforme javne uprave, zatim zakonu o elektronskoj upravi. Znači, svi ovi dokumenti, svi ovi akti prepoznaju institut otvorenih podataka i radi se na podizanju svijesti o njihovom značaju i otvaranju. Da, očekujemo da u bliskoj budućnosti da imamo te neke veće benefite kada je riječ o tom dijelu. Privredna komora se izuzetno aktivno bavi otvorenim podacima i to u okviru projekta koji nosi naziv ODEON. Šta konkretno se znači taj projekat? Pa, Privredna komora, prateći sve, da kažem, trendove u savremenoj ekonomiji i pokušavajući da ih inkorporira u našu ekonomiju, da unaprijedi uostalom što je i misija i Privredne komore Crne Gore, unaprijeđenje poslovnog ambijenta, prepoznala je važnost otvorenih podataka i priključila se projektu ODEON, što je akronim od Otvoreni podaci za otvorene inovacije. To je projekat koji se finansira iz Evropske unije u okviru interregionalnog mediteranskog programa prioritetne osa 1, društvo i kreativnost. Partneri na projektu su institucije, privredne komore i druge organizacije koje se bave ovom temom iz Španije, Francuske, Italije, Slovenije, Hrvatske i Grčke. U Crnoj Gori pridruženi partneri, kao što sam rekla, Ministarstvo javne uprave koje je na državnom nivou zaduženo za otvorene podatke. I kroz taj projekat zaista se mnogo radi na podizanju svijesti o otvorenim podacima. Samo da negdje uputimo gledaoce, gledamo upravo snimke koje ste nam poslali. Ovo je sve od prošle godine, da ne bi bilo zabune kada smo u ovom kontekstu pandemije, s obzirom da je velika grupa ljudi. Evo negdje koje aktivnosti su realizovane sve u okviru ovog projekta, šta se očekuje nakon završetka implementacije, da li će to pitanje otvorenih podataka i dalje imati tu istu pažnju negdje u skladu sa tim značajem koji ste evo pomenuli na samom početku? Po okviru ODEON-a prošle godine u julu konstituisano je nacionalno čvorište otvorenih podataka koje okuplja kako predstavnike privrednog sektora, tako predstavnike javne uprave, naučno-obrazovne zajednice i civilnog sektora. Kroz Data Hub, to nacionalno čvorište otvorenih podataka, organizovano je zaista niz radionica, seminara namijenjenih kako organima javne uprave, tako i IT zajednici, od koje se očekuje da koristi otvorene podatke i da od njih stvara dodatu vrijednost kroz kreiranje inovativnih aplikacija, tako i prema i ostalim zainteresovanim stranama. Ovo što smo vidjeli malo prije, to su kadrovi sa Hakatona, koji je organizovan prošle godine u oktobru u okviru Infofesta i Hakatona na temu otvorenih podataka sa sloganom neka dostupno bude i korisno, upravo u cilju promovisanja otvorenih podataka i davanju na značaju. Projekat se završava u decembru ove godine, ali nadamo se u stvari sigurno neće biti završena priča o otvorenim podacima. Imamo još par aktivnosti. Sve to radimo uglavnom i u saradnji sa Ministarstvom javne uprave i kroz projekat ODEON, nego nažalost ova situacija sa pandemijom COVID-19 nas je malo usporila u tom dijelu. Krenuli smo lijepo u početku marta ove godine, jer međunarodno se obilježava dan otvorenih podataka, zapravo nedjelja otvorenih podataka, prve nedjelje marta. U okviru tih dana imali smo karavan otvorenih podataka gdje smo posjetili institucije, organizacije za koje smatramo da posjeduju jako vrijedne podatke, ali nisu ih možda prepoznali i nisu ih otvorili baš u tom cilju otvaranja tih podataka. To je jako lijepo krenulo i nadam se da ćemo nastaviti. Ali eto, kažem, zbog pandemije malo je sve to usporilo i neke druge prioritete postavilo. Nadamo se da će držati bar svoj kontinuitet, naravno. Naravno. Možda ste ovog jutra otvorili neke perspektive, mislim prije svega mladim ljudima. Hvala vam puno.